إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون يقول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد Draga moja i poštovana braćo, nastavljamo govoriti o kuransko-historijskim činjenicama vezanim za Palestinu i Kuds, kako bi se na taj način suosjećali sa svim onim kroz šta prolaze naša braća i sestre na tom području od genocida, ubijanja i stradanja. Kršćani su, vodeći krstaške ratove, nakratko prekinuli vlast muslimana na području Šama i Palestine u periodu od 1099. do 1187. godine, dakle nepunih 90 godina. Postavlja se, braćo, pitanje zašto su kršćani vodili ili započeli kršćanske ili križarske ratove baš u to vrijeme? Zašto su započeli krstaške ratove u to vrijeme? Razloga je puno, a dva su glavna. U tom vremenu, prvi razlog, u tom vremenu kršćanska Evropa bila je u velikim unutrašnjim neredima, problemima, sukobima između duhovne i svjetovne vlasti. Imala je probleme sa siromaštvom, sa povećanim brojem stanovnika, razne bolesti i slično. I jednostavno trebalo je pobjeći iz tih svih problema. I to je tako. Nekada, draga moja braćo, ne postoji drugi način za rešavanje unutrašnjih, lokalnih, domaćih problema osim ulazak u svjetske spoljašnje probleme koji će zasjeniti i staviti u drugi plan ove prve, odnosno lokalne. Tako su i oni uradili. Drugi razlog zašto su kršćani baš u to vrijeme započeli krstaške ratove bila je slabost i podijeljenost islamskog ummeta koji je bio rascjepkan na više malih država i emirata, pa su postali lahak plijen za kršćansku Evropu i za krstaše. Čak u jednom momentu, braćo, halifa muslimana u jednom momentu je imao samo simboličnu i ceremonijalnu, a ne pravu ulogu. Krstaši su, braćo, zauzimali područje po područje, a zatim su ušli u Kuc 1099. godine počinivši razna
zlodjela i krvoproliće. Prvi čovjek koji je oslabio kršćane ili krstaše na tlu Šama i Palestine bio je zengijski vladar Sirije, čuveni vojskovođa za kojeg vjerovatno niste ni čuli. Zove se Nuruddin Ezzengi. Ovaj čuveni vojskovođa je bio prvi vojskovođa muslimana koji je oslabio krstaše i kršćane na tlu Šama i Palestine. Nuruddin Ezzengi, rahmetullahi alejhi, imao je ili zacrtao je sebi jednu zadaću, a to je da povrati Kuc iz ruku krstaša u ruke muslimana. I naredio je da mu se napravi jedan mimber, da mu se napravi jedan mimber kojeg će nositi sa sobom, a zatim sa njega održati hutbu u džamiji Al-Aqsa kad u nju bude ušao. Međutim, Allahov kader ga je pretekao. Pretekla ga je smrt 1174. godine, pa mu se nije ostvario cilj. Nakon njega na scenu stupa čuveni vladar i čuveni vojskovođa, jedan od najpoznatijih u historiji svijeta, osnivač Ejubijske dinastije, Salahuddin el-Ejubi rahmetullahi alejhi. Salahuddin el-Ejubi je, braćo, porazio krstaše i kršćane u čuvenoj bitci kod Hitina i zadao im težak udarac. A nakon toga je započeo opsadu Kuca koja je trajala 12 dana. A zatim je Kuc Allahovom dželle ve ala voljom i njegovim određenjem vraćen u rukama muslimana. Ovaj čovjek, Salahuddin el-Ejubi, čiju biografiju bi svi mi trebali znati i dobro zapamtiti, kada je ušao u Kuc, pokazao je veličinu Islama, milost Islama, toleranciju Islama i pokazao je, braćo, svoju ljudsku veličinu. Nije se Salahuddin el-Ejubi osvetio kršćanima za ono što su oni uradili kada su u isti taj Kuc ušli. Nije on to uradio. On je dozvolio svim kršćanima koji žele da napuste Kuc da to učine u miru i u potpunoj sigurnosti. I bio je milostiv prema njima. Nakon Ejubija, dakle nakon dinastije Ejubija, na vlast dolaze Memluci. Memluci, oni su, braćo, turskog porijekla i zapravo oni su uvertira velikom Osmanlijskom carstvu. Ova dinastija, dinastija Memluka, je za nas bitna o temi o kojoj govorimo iz dva razloga. Memluci su protjerali kršćane u potpunosti sa područja, odnosno krstaše, sa područja Šama, samim tim i sa područja Palestine. I potpuno ih porazili. I drugo, ovi Memluci su porazili i zaustavili prodor čuvenih Mongola. Nakon dinastije Memluka dolazi na vlast Osmansko carstvo koje vlada Palestinom i Kucom 4 stoljeća, počevši od 1517. godine u vrijeme sultana Selima I, zaključno sa krajem Prvog svjetskog rata. Veliku brigu i veliku pažnju ili najveću brigu i najveću pažnju prema Palestini, a pogotovo Jerusalimu i Kucu, pokazivao je čuveni sultan Sulejman el-Kanuni, koji je, braćo, naredio da se grad Jerusalem, dakle da se Kuc iznova obnovi i da se oko njega naprave velike zidine koje će mu biti zaštita. U svemu ovome što smo, braćo, do sada govorili,
o kuransko-historijskim činjenicama vezanim za Palestinu i Kuc, da se zaključiti da prisustvo Jevreja i njihova historijska uloga na ovome tlu, dakle na tlu Palestine i Kuca, je veoma mala, neznatna, da ne kažem beznačajna. A da ne govorimo o njihovoj, o njihovom historijskom pravu nad tim područjem, što oni uzimaju kao ispriku i kao razlog da čine zlodjela koja čine nad nedužnim palestinskim stanovništvom, a što mi možemo pratiti putem društvenih mreža i putem medija. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Draga moja i poštovana braćo, od 7. oktobra pa do danas ubijeno je više od 26.000 ljudi. Najviše djece, žena, staraca i civila. To je, braćo moja draga, otprilike 250 ljudi na dan. 250 ljudi na dan. I to se čini pred očima čitavog svijeta. Mi se ovim našim govorom i našom dovom, jer je to jedini način, suosjećamo sa onim što se događa na ili u svetoj zemlji, znajući za hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme, koji kaže da su muslimani u svojoj međusobnoj ljubavi, toleranciji, samilosti poput jednog tijela. Kada jedan organ tog tijela oboli, ne može ostatak tijela biti zdrav. Zato kada jedan dio ummeta krvari, čitav ummet bi trebao da osjeća bol, nesanicu, brigu i tugu. Mi molimo uzvišenog Allaha dželle ve ala da ih izbavi iz ovog iskušenja. Molimo uzvišenog Allaha da primi njihove šehide, koji je iz dana u dan sve više. Molimo uzvišenog Allaha da porodicama podari veliki sabur i strpljenje. Molimo uzvišenog Allaha da im poveća nagradu na sudnjeme danu. Oni daju pravu lekciju ovome ummetu u svojoj ustrajnosti, u svome saburu, u svome ubjeđenju uzvišenog Allaha dželle ve ala, jer mimo njega nemaju niti zaštitnika, niti pomagača. Molimo uzvišenog Allaha da izliječi njihove bolesne. Molimo uzvišenog Allaha da raseljene vrati svojim kućama. Molimo uzvišenog Allaha da nama oprosti, da ujedini naše safove, da budemo u skladu sa riječima uzvišenog Allaha dželle ve ala, koji kaže: "Wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanazaw fatafshalu wa tadhhab rihukum." Wasbiru inna Allaha ma sabirin. I pokoravajte se Allahu i njegovu poslaniku i nemojte se prepirati i nemojte se svađati, kako ne biste klonuli i bez snage ostali, i budite strpljivi, jer zaista je Allah sa strpljivima. Molimo uzvišenog Allaha da oprosti nama i našim roditeljima i našim umrlima. Molimo uzvišenog Allaha dželle ve ala da nas okupi u džennetu u svojoj milosti i zadovoljstvo. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.